medija u poslije ratnoj Bosni i Hercegovini, pogotovo u posljednje vrijeme, imaju li Bošnjaci svoj medij i ako ga nemaju, zašto? Imaju nekoliko medija koje opstaju ko što opstaje tvoj medij, zahvaljujući tvojoj volji i patriotizmu, i ti sam guraš, ili ko što ja guram Defter Hefte već 2 i kusur godine od sebe. Znači, nema nikakve podrške ni logistike ko što i kod tebe. Mi smo tu, ili naše rukovodstvo nije razumilo, da se prva linija odbrane i fronta je medij. Dakle, da ti narodu kažeš šta je. A tebi sad drugi govori narodu šta je. I narod onda misli da je to, a to nije to. Tu smo, kažem, na jednom ispitu pali, trebamo se boriti. Nažalost, naš narod i dalje će dati, recimo, ko što čujem, 375.000 eura je dato i neke dato za neku džamiju. Neki Pešter, šta li? Neke. Pa dato za ovo, za ono. A za medije ništa. Sa 375.000 eura da napravimo taj svjetionik, volan da narod ima svoju televiziju. Zamisli sad da je tebi neko dao 375, da ti dao 37.000 eura. Pa ti bi napravio televiziju kakvu hoćeš. Ali gdje sad reci nekom gdje je bila ta Sergija 375.000, hajmo za televiziju reći, nemoj, to se ne vidi. A to je glavno. Jer tu čuvaš svijest naroda, tu odgajaš svijest naroda. Zato je, ko evo i ovo bude gledao, nek zna da je glavno ulagat u ono malo patriotskih medija što imamo, nećete pogriješiti. Evo, kad je Bilal u pitanju Islam My Life, čovjek se godinama dokazuje i znaš kad uložiš u Islam My Life da si uložio u nešto što te neće izdat i što te svakako brani. Vrijedi i za SAF, vrijedi i za MTV Igman, dakle, to je nešto gdje vrijedi ko može ulagat da uloži, jer su tu prozori u istinu.